Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Pirot organizuje sajam zapošljavanja koji ćemo održati u četvrtak 28. marta. Sajam će se održati u velikoj sali restorana Gazela sa početkom u 11 sati. Inače, sajam jeste mera aktivne politike zapošljavanja koju realizujemo dugi niz godina. Primjera radi, od 2012. do prošle godine održali smo 20 sajmova zapošljavanja, na kojima je prisustvovalo nešto više od 600 poslodavaca i sajmove je posetilo više od 15.500 nezaposlenih lica. Inače, sajam jeste jedna vrlo efikasna mera, upravo zbog toga što 25 do 38% nezaposlenih lica koji posete sajam nađe svoje zaposlenje u roku od 6 meseci. Zašto je dobar sajam? Dobar je i za poslodavce, dobar je i za nezaposlena lica. Za poslodavce zato što mogu da predstave svoju firmu, svoju kompaniju, uslove rada u svojoj kompaniji, mogućnosti za napredovanje, zaradu i sl. Takođe mogu da pronađu zainteresovane kandidate za trenutno otvorene pozicije i radna mesta, kao i da regrutuju kandidate koji, za čije zaposlenje će se stvoriti uslovi u narednih 6 meseci. Koliko je dobar sam sajam za poslodavce, toliko je dobar i za nezaposlena lica, zato što na jednom mestu i u relativno kratkom vremenskom intervalu mogu da uspostave kontakt sa velikim brojem poslodavaca, da predaju svoje radne biografije, da nastoje da sebe predstave u najboljem svetlu, da predstave svoje kompetencije, veštine, znanja, kao i svoju motivaciju za određeni posao i da u najboljem slučaju dogovore svoje zaposlenje. Na ovom sajmu ćemo imati 40 poslodavaca koji su iskazali potrebu za gotovo 400 slobodnih radnih mesta i postoji potražnja za nezaposlenima svih nivoa kvalifikacije, znači od osnovne škole pa do fakulteta, kao i postoje pozicije za najrazličitije radna mesta, tako da se traže počev od pomoćnih radnika, traže se i radnici u građevinarstvu, u ugostiteljstvu, u turizmu, u administraciji, u zdravstvu. Potrebni su i radnici u oblasti elektronike, elektrotehnike i mašinstva itd. Na ovom sajmu ćemo imati poslodavce iz Pirota, Babušnice, Dimitrovgrada, Bele Palanke, iz Prokuplja, iz Beograda, ali i iz Bora. I imamo tri poslodavca iz Bora koji imaju zaista veliku potražnju za radnicima, tako da to upravo dokazuje koliko ne samo da je pokretljiva radna snaga u poslednje vreme, nego i poslodavci postaju zaista pokretljivi u potrazi za postojećom radnom snagom. Na ovom sajmu će imati svoj štand i Ministarstvo odbrane Republike Srbije, a sve u potražnji za radnicima, odnosno za angažovanjem profesionalnih vojnika prema trenutno raspisanom javnom pozivu.